Ukrajinci su povratili naftne platforme na Crnom moru koje su Rusi držali od 2015. godine. Vojna obaveštajna služba Ukrajine objavila je snimak na kome se vidi kako ukrajinske snage postavljaju zastavu Ukrajine na platformi koje su poznate kao tornjevi Bojka. Moskva ih je koristila kako bi uspostavila vojnu kontrolu nad vodama uz južnu obalu Ukrajine, navela je ukrajinska strana. Preuzimanje platformi je najnoviji napad na oblast Krima od strane ukrajinskih specijalnih snaga ili flota bespilotnih letjelica. Inače, Bojkovi tornjevi udaljeni su oko 100 km od Odese i otprilike 150 km od Krima. Platforme u severozapadnom delu Crnog mora, kojih ima oko 10, više se ne koriste za bušenje, nego su preuzele stratešku važnost u ratu kao prednje baze za razmeštanje snaga i resursa, kao lokacije za sletanje helikoptera i za postavljanje raketnih sistema dugog dometa, navodi Britansko ministarstvo odbrane. Na platforme se mogu postaviti sistemi za nadzor i izvođenje za prikupljanje obaveštenih podataka, ističu vojni analitičari, a važne su jer se mogu koristiti i kao ostrva za ofanzivne i odbrambene operacije. To ih čini vrednima za obe strane u ovom sukobu. Ukrajinci se nadaju da bi to mogao biti korak bliže povratku Krima, prenosi ukrajinska vojna obaveštajna služba na Twitteru. Prenose agencije i Jutarnji list.